Dobrodošli u našu stalnu rubriku Minute BH Telekoma. Danas idemo u Semizovac, gdje su predstavnici BH Telekoma upriličili prezentaciju novih, atraktivnih komunikacijskih mogućnosti za sve stanovnike ovog naselja. Preporučujemo da pažljivo pratite podatke koji će biti saopšteni u prilogu što slijedi. Budući da će tačan odgovor na postavljeno pitanje, sretnom gledatelju ove emisije donijeti vrijednu nagradu. Povodom puštanja nove pristupne mreže na području općine Vogošća, BH Telekom, direkcija Sarajevo je u prošlu subotu organizirala promociju i prodaju usluga za nove i postojeće korisnike na području Semizovca. U specijalnoj prodajnoj akciji koja traje do 4. maja ove godine, zainteresirani mještani će moći ostvariti više povoljnosti, između ostalog pristup uslugama interneta i Moje TV za jednu konvertibilnu marku, te prvi mjesec korištenja odebranog paketa usluga bez naknade. I želimo građanima Vogošće da predstavimo usluge i novitete u svetu usluga BH Telekoma i predstavimo infrastrukturalne završene projekte koji su uvijek preduslov za kvalitetnu bilo koju telekomunikacionu uslugu. Za građane Vogošće, počevši od danas 4. aprila do 4. maja u narednih, znači mjesec dana, organizovali smo niz pogodnosti koje se ogledaju u sljedećim benefitima. Pristupna taksa za bilo koju uslugu je jedna konvertibilna marka, zatim prva pretplata, građani su oslobođeni za bilo koju uslugu koju izaberu. Građani koji odaberu ovu jednu od ovih Moja TV usluga dobivaju od BH Telekoma poklon bežični fiksni telefonski aparat. BH Telekom kao domaći tržišni lider u oblasti telekomunikacija ovu promociju u Vogošći je upriličio u saradnji sa Vispakovom Zlatnom džezvom, također tržišnim liderom u svom segmentu. BH Telekom i Zlatna džezva su bosansko-hercegovački brendovi. Oba brenda su lideri na tržištu u svojim segmentima i sasvim je prirodno da smo danas zajedno ovdje. Ja se nadam da će ova saradnja značiti da će ovo biti zapravo početak jedne duge i uspješne saradnje. Za sve posjetioce, BH Telekom je na ovaj dan priredio zanimljivo druženje, zabavu za najmlađe, kafu iz Vispakove Zlatne džezve, te nagradne igre sa vrijednim nagradama za one koji su taj dan predali zahtjev za aktivaciju neke od usluga BH Telekoma. Poštovani gledatelji, vjerujem da ovoga časa znate odgovor na nagradno pitanje koje glasi: prodajna akcija za građane Semizovca traje do pod A 14. aprila, pod B 24. aprila ili pod C 4. maja 2015. godine. Po već uhodanom obrascu odaberite odgovor koji smatrate tačnim i pošaljite ga SMS porukom na broj 061-1198 po cijeni od 47 feninga. Dovoljno je da u SMS poruku ukucate samo slovo pod kojim je navedena opcija za koju se opredjeljujete. Brojevi sretnog dobitnika bit će objavljeni na portalu BH Telekoma i u našoj narednoj emisiji. Podsjetimo se, poštovani gledaoci, i na pitanje iz prethodne emisije koje je glasilo: aktivacijom BH Telekom e-računa umanjujete iznos mjesečnog računa za jednu konvertibilnu marku za period od pod A 3 mjeseca, pod B 6 mjeseci ili pod C 12 mjeseci. Tačan odgovor bio je pod C, što znači da aktivacijom BH Telekom e-računa umanjujete iznos mjesečnog računa za jednu konvertibilnu marku za period od 12 mjeseci. Ovoga puta iz automatske baze podataka BH Telekoma izvučen je učesnik kviza koji je odgovor poslao sa sljedećeg telefonskog broja. Taj sretni gledatelj dobio je ovaj telefon sa pratećim Ultrastart paketom. Dobitnik svoju nagradu može preuzeti svakog radnog dana od 8 do 15 sati u prostorijama BH Telekoma u Sarajevu u ulici Franca Lehara broj 7, a informirati se može putem telefona 033 256 448 i 256 458 ili e-maila informatoret@bhtelekom.ba. Osim plasmana tehnologije, jedan od primarnih zadataka telekom operatera je informiranje i upoznavanje javnosti sa novim ponudama, uslugama i detaljima njihove svakodnevne primjene. BH Telekom tu ne zaostaje niti za najrazvijenijim evropskim kompanijama.
U praksi se to ogleda kroz otvaranje telekom centara i infoprodajnih pultova koji su raspoređeni na području cijele Bosne i Hercegovine. Najčešće su smješteni u centralnim urbanim zonama s namjerom da usluge budu lako dostupne i pristupačne svima. U telekom centrima i infoprodajnim pultovima zainteresirani građani mogu zasnovati pretplatnički odnos za sve usluge BH Telekoma, kupiti aparat iz asemblirane usluge, obaviti plaćanje računa za sve usluge bez naknade, podnijeti reklamaciju na usluge, dopuniti prepaid račun. Pored telekom centra i šalterskih prodajnih mjesta u Bihaću, od sredine mjeseca marta građani ovog grada imaju na raspolaganju i prvi infoprodajni pult u toj regiji. Otvoren je u tržnom centru Bingo, u kojem je BH Telekom korisnicima i svim zainteresiranim građanima dostupno gotovo sve iz prodajne mreže, od najsofisticiranijih usluga preko beneficirane nabavke korisničke opreme do svakovrsnih stručnih savjeta. Radno vrijeme infopulta u TC Bingo u Bihaću je utorkom do subote od 13 do 20.30, nedjeljom od 10 do 15 sati, dok je ponedjeljak neradni dan. Posjetite vama najbliže prodajno mjesto BH Telekoma i informirajte se o aktualnim ponudama.